mi iz Crnogorske kinoteke smo inače negdje prirodni saradnici vaši i jako nam je drago zbog toga što ste vi jedan tim ljudi koji ja pokušavam ovako uvijek da izdvojim kao jedan veoma uspješan i prije svega pozitivan tim koji također pravi i po meni možda i najpozitivniji događaj tokom godine u Crnoj Gori. I ove godine ne sumnjam da će biti isto tako. Kažem da je prirodna saradnja zbog toga što ona traje već kontinuirano godinama. Naša vrata su uvijek za vas bila otvorena i za saradnju u svakom vidu. Ove godine ćemo imati, ako se ne varam, 3 projekcije, 16., 17. i 18. u 18 časova i naravno ispratit ćemo te filmove sa uživanjem. Ono što je isto specifično i što nam je jako drago jeste što se dešava istovremeno kad i jubilej Crnogorske kinoteke, 25 godina od nastanka Crnogorske kinoteke, tako da u tom smislu ta dva događaja su se nekako na pravi način poklopila i to je svakako jedna izuzetna stvar.